kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković razgovarao je u Banja Luci sa ministrom spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Stašom Košarcem o aktivnostima koje je uz koordinaciju ovog ministarstva sprovodi ekspertski i pravni tim za praćenje stanja i aktivnosti u vezi sa problematikom odlaganja radioaktivnog otpada na lokaciji Trgovska gora u Hrvatskoj. Premijer Višković rekao je da će vlada na narednoj sjednici usvojiti akcioni plan za provođenje geoloških, hidroloških i seizmoloških istraživanja na teritoriji Republike Srpske, koji će biti pokazatelji uticaja eventualne izgradnje odlagališta radioaktivnog otpada na lokaciji Trgovska gora. Za realizaciju ovog akcionog plana u budžetu Republike Srpske obezbeđeno je 1 000 000 maraka za 2023. godinu. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković pozvao je Vladu Federacije Bosne i Hercegovine i Resorno ministarstvo federalne vladi da usvoji sličan dokument, te da na teritoriji federacije sprovedu istraživanja koja će biti pokazatelji uticaja izgradnje odlagališta na Trgovskoj gori. Parastos i pomen žrtvama zločina genocida NDH u koncentracionom logoru Jasenovac i njegovom najvećem stratištu Donjoj Gradini bit će održani 23. aprila 2023. godine, a dan ranije 22. aprila Duhovna akademija u Kozarskoj Dubici. Utvrđeno je to na prvoj sjednici organizacionog odbora kojom je predsjedavao Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske. Na sjednici su izabrani predsjednik i potpredsjednici organizacionog odbora, imenovani članovi izvršnog odbora i utvrđen okvirni program parastosa i pomena žrtvama zločina genocida. Sjednici su prisustovali načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Relić te direktor spomen područja Donja Gradina Tanja Tuleković. Na prvom sastanku organizacionog odbora za obilježavanje dana opštine 27. aprila utvrđen je program obilježavanja ovog datuma sa nizom događaja protokolarnog, memorialnog, sportskog i kulturnog karaktera. Organizacionim odborom je predsjedavao načelnik opštine Radenko Relić, a čine ga predstavnici svih službi, organizacija, institucija i preduzeća uključenih u pripremu manifestacije. Prema utvrđenom programu u 9 časova bit će organizovan tradicionalni prijem u kabinetu načelnika opštine za goste i predstavnike bratskih opština. Delegacije i gosti će od 10 časova položiti vijence i odati počast žrtvama Narodno-oslobodilačkog rata kod spomenika stojanke Majke Knežopoljke na gradskom groblju Urije. U 11 časova bit će održana svečana sjednica Skupštine opštine Kozarska Dubica, na kojoj će biti dodijeljene nagrade i priznanja zaslužnim pojedincima, organizacijama i ustanovama.
Tradicionalna trka oslobođenja počet će u 17 časova, a u 20 časova svečana akademija u Domu kulture u Kozarskoj Dubici. Dan opštine Kozarska Dubica 27. april ustanovljen je statutarnom odlukom Skupštine opštine u znak sjećanja na oslobođenje područja opštine od okupacije i fašističkog terora u Drugom svjetskom ratu i na sve žrtve narodno-oslobodilačkog rata. Ministar uprave lokalne samouprave Republike Srpske Senka Đujić izjavila je da je u proteklom periodu resorno ministarstvo razvilo određeni broj elektronskih servisa posredstvom kojih je građanima i institucijama olakšan pristup uslugama baziranim na podacima iz matičnih knjiga, poput elektronskog upisa učenika u prvi razred osnovne škole. Jujićeva je za Srbiju istakla da je e-upis učenika razvilo Ministarstvo prosvjeti i kulture uz podršku Ministarstva uprave i lokalne samouprave, a kojim su omogućili da škole u saglasnost roditelja iz matičnih knjiga u Republici Srpskoj dobiju podatke potrebne za upis djeteta u školu. Ovim su roditelji oslobođeni obaveze da školama dostavljaju štampane izvode iz matične knjige rođenih i uvjerenje o državljanstvu za dijete, čime je pojednostavljen postupak upisa djece, a istovremeno ostvarene finansijske uštede kako za roditelje, tako i za nadležne institucije, naglasila je Jujićeva. Načelnik uprave za policijsku obuku Ministarstva unutrašnjih poslova MUP-a Republike Srpske Mile Šikman rekao je u Banja Luci da je osnivanje srednje škole MUP-a potrebno radi dodatnog unapređenja kvaliteta i nivoa obrazovanja policajaca. Šikman je rekao i da obuka u Policijskoj akademiji nije dovoljna, te je podsjetio da je Srpska od 1992. do 2001. godine imala srednju školu MUP-a, što govori o tradiciji. On istakao da MUP ima kompletnu strukturu nastavničkog i saradničkog kadra, koji će biti angažovan u budućoj srednjoj školi MUP-a. Naveo je da će MUP u vezi sa srednjom školom MUP-a imati promociju širom Srpske kroz sve osnovne i srednje škole. Od danas je aktivan MTEL humanitarni broj 1401, kojim se pomaže ugroženim porodicama boraca odbrambeno-otužbinskog rata. Humanitarna organizacija Fondacija Kapetan Dragan inicijator je pokretanja ove humanitarne akcije. S pozivom na humanitarni broj daruju se 2 marke. Nastavljamo tradiciju pomoći najugroženijim porodicama boraca odbrambeno-otadžbinskog rata. Porodice stradalih boraca Republike Srpske su briga svih nas, saopšteno iz fondacije i dodato da se zahvaljuju svima koji se uključuju u akciju prikupljanja pomoći. Potpisan je memorandum o razumijevanju između GIZ-a Bosne i Hercegovine i predstavnika 6 turističkih destinacija, grada Trebinja, Šamca, Konjica, Bosanske Krupe, Nacionalnog parka Kozara i spomenika prirode Skakavac u okviru projekta Budućnost održivog turizma u Bosni i Hercegovini počinje sada, koji sufinansiraju Evropska unija i vlada Njemačke. Ovih 6 destinacija ušle su u izbor top 100 za sertifikovanje zelenih destinacija u Bosni i Hercegovini. Potpisnici prepoznaju veliki potencijal u udruživanju snaga i iskorištavanju sinergije radi razvoja turističkog sektora na održiv način i iskazuju zajedničku spremnost za dugoročni uspješan razvoj i promovisanje održivog turizma, održivih turističkih proizvoda i očuvanje prirodnih resursa. Jedan od potpisnika memoranduma je i direktor javne ustanove Nacionalni park Kozara Božidar Nikoletić. Konkursi za učešće u projektu socijalizacije djece Republike Srpske 2023 otvoreni su do 10. aprila. Naveli su iz Fonda za dječju zaštitu Srpske i pozvali sve zainteresovane koji ispunjavaju kriterijume da se prijave. Pozivamo zainteresovane roditelje koji ispunjavaju uslove propisane konkursom da prijave svoju djecu u filijale i poslovnice Fonda za dječju zaštitu širom Republike Srpske, navodi se u saopštenju. Iz fonda pozivaju i zainteresovane prosvjetne radnike, pedagoge, psihologe, socijalne radnike i druge pripadajuće profesije da konkurišu za članove stručnog i pratećeg osoblja i pridruže se timu koji 12. godinu uspješno realizuje ovaj projekat. U dnevnom listu Glas Srpske 10. marta objavljeni su konkursi za odabir djece ciljnih kategorija, vaspitača i stručnog osoblja, učesnika u projektu socijalizacije djece Republike Srpske 2023. Podaci o ovom projektu mogu se pronaći na sajtu Fonda za dječju zaštitu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nizom aktivnosti obilježavaju 4. april, Dan policije Republike Srpske, a u sve su uključeni policijski službenici policijske stanice Kozarska Dubica.
Tako su organizovali dan otvorenih vrata za učenike osnovne škole Sveti Sava i najmlađim sugrađanima prezentovali materijalno-tehnička sredstva, opremu i vozila koja se svakodnevno koriste prilikom izvršavanja policijskih poslova, te kroz druženje i razgovor ukazali im na osnovna pravila ponašanja pješaka u saobraćaju. Sa kolegama iz policijske uprave Prijedor, pripadnici policijske stanice Kozarska Dubica, učestvovali su u akciji dobrovoljnog darivanja krvi, koju tradicionalno povodom Dana policije organizuje Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske, kao i na turniru u malom fudbalu, na kojem su konkurenciji 10 ekipa osvojili drugo mjesto. Kozarska Dubica dobila je svoje predstavnike na muzičkom takmičenju Ritam Evrope. 14-godišnja Lena Janjus i 17-godišnja Marija Gajić predstavnici su naše opštine i nakon odabira pjesme za takmičenje, a odlukom produkcijskog tima, ove dvije mlade Dubičanke pjesmu će otpivati u duetu. Na takmičenje sa plesnom koreografijom plasirala se i 11-godišnja Helena Gajić iz naše opštine. Odluka je to tima koji su sačinjavali Stanko Budimkić, zadužen za vokale, koreograf Milan Milanković, te Nenad Jeremić, koji je odgovoran za organizaciju takmičenja u Republici Srpskoj. Koordinator festivala za Kozarsku Dubicu, Dijana Kondić, izrazila je zadovoljstvo što će domaći talenti još jednom imati šansu da se predstave van granica naše opštine. U muzičkom takmičenju Ritam Evrope učestvuju najtalentovaniji takmičari do 21 godine starosti, osmišljenom po principu Eurovizije, a ove godine festival će se održati krajem septembra ili oktobru mjesecu, što će naknadno biti saopšteno. I na kraju emisije novosti slijede servisne informacije. Policija juče imala dvije intervencije. U 19 časova policija je intervenisala u Jošiku gdje se dogodila saobraćajna nezgoda u kojoj je učestvovalo jedno putničko vozilo. Vozač je lišen slobode zbog izazivanja saobraćajne nezgode pod dejstvom alkohola. U 2 časa i 52 minuta policija je intervenisala u ulici Kralja Petra Prvog Oslobodioca, gdje se dogodila saobraćajna nezgoda u kojoj je učestvovalo jedno putničko vozilo. Vozač je zadobio lakše tjelesne povrede i također lišen slobode do otrežnjenja. Vatrogasci su juče imali 3 intervencije. U 12 časova i 10 minuta intervenisali su u Strigovi, gdje se zapalilo nisko rastinje. U 16 časova su imali tehničku intervenciju uklanjanja drveta sa krova u Ođincima. U 2 časa i 54 minuta imali su tehničku intervenciju sapiranja kolovoza nakon saobraćajne nezgode u ulici Kralja Petra Prvog Oslobodioca. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi doma zdravlja pomoć ljekara zatražila su 43 lica. Temperatura vazduha u našem gradu danas je iznosila 18 stepeni Celzijusa, a relativna oblačnost vazduha 50%. I bili su to novosti, poštovani gledalci, hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.